Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Od događaja koji su obilježili ovu sedmicu, izdvajamo. Tuzlu i Sarajevo će i dalje povezivati magistralni put. Od izgradnje brze ceste u ovoj godini neće biti ništa. Put je prilično loš. Ima puno rupa, krivina. Nekad putnicima dođe i muka. Predstavnici sindikata i vlade Tuzlanskog kantona postigli dogovor i potpisali novi kolektivni ugovor. Prvi razrez je za doktore medicine sa 4,80 ide na 5, na specijaliste sa 5,40 na 5,65 i za subspecijaliste sa 5,60 na 5,85. Stanje sigurnosti u Tuzlanskom kantonu u prošloj godini ocijenjeno kao zadovoljavajuće. Prvi dan Kurban Bajrama je u nedjelju. Centralna bajramska svečanost u džamiji Kralj Abdullah u Tuzli. Vidimo se brzo. Ja sam Selma Jatić, a vi pratite pregled sedmice. U doba autocesta i brzih cesta putovati na bilo koju destinaciju nikada nije bilo lakše. Još ukoliko se vozite dobrim automobilom, onda to čak može predstavljati i užitak. Osim u slučaju da putujete od Tuzle do Sarajeva i obrnuto. U tom slučaju naoružajte se strpljenjem jer vam za dionicu puta od 122 km u idealnim uslovima treba najmanje 2,5 sata. RTV Slon i Fokus zajedno su radili na priči o putnoj izolaciji Tuzle. Redovno obavljamo liniju Sarajevo-Tuzla. Put je prilično loš. Ima puno rupa, krivina. Nekad putnicima dođe i muka. Ali eto, moramo se boriti, jer ipak ovo je magistralni put, Sarajevo-Tuzla. Evo vidite kako zvoni u autobusu, kada idemo po makadamu. Upravo ste iz prve ruke dobili opis stanja trenutne magistralne ceste od Sarajeva do Tuzle, ceste koja povezuje dvije najjače privredne regije u Bosni i Hercegovini. Da bi prevalili 122 km ove dionice, treba vam u idealnim uslovima 2,5 sata, a često i duže od toga. Građani i privrednici s kojima smo razgovarali su složni da je postojeća cesta nezadovoljavajuća. S obzirom na dvije snažne te industrijske regije, Sarajevska i Tuzlanska, nesumnjivo je da je više nego potrebna jedna brza cesta. Koliko se ona može poboljšati, govori i činjenica prije nekoliko godina kad su bili ovi projekti probijanja ovih tunela na Karauli i evo sad u ovih zadnjem periodu dijela one treće trake na pojedinim dijelovima na toj dionici, koliko samo to olakšava put. U sistemu odlučivanja još ne postoji zvaničan projekat brze ceste Sarajevo-Tuzla. Upravo zbog te činjenice, poslanik u predstavničkom domu federalnog parlamenta Admir Čavalić, zajedno sa kolegicom Mirjanom Marinković-Lepić, prošle godine je predložio budžetski amandman težak 5 miliona konvertibilnih maraka za izradu projekta izgradnje brze ceste Sarajevo-Tuzla. Upitali smo ga šta je s tim sredstvima. Smatrao sam dakle da će biti nešto od toga i dan danas postoji budžetska stavka u federalnom budžetu aktivno 2024. godine, ali sa 0 km rezervisano. Vjerovatno će ta budžetska stavka nestati sljedeće godine kako se dakle čisti uslovno kazano budžet. Šta je problem? Dobio sam odgovor od nadležnih. Ne samo da se ta sredstva neće iskoristiti u pravu namjenu, kako smo mi izlazali na federalnom parlamentu, već uopšte transportnu strategiju do 2030. godine u federaciji BiH nema nikakvih planova za unapređenje magistralne ceste Tuzla-Sarajevo ili za izgradnju, dogradnju brze ceste Tuzla-Sarajevo.
Poražavajući je bio i odgovor direktora autocesta Federacije Bosne i Hercegovine Denisa Lasića na Čavalićevo poslaničko pitanje u kojem je doslovno naveo da nema nikakvih aktivnosti na ovom projektu niti će ih biti. Selim Bešlagić, član Tuzlanskog akademskog kluba, tvrdi da ima odgovor zašto se došlo u ovu situaciju. 2016. godine usvaja se strateški razvoj infrastrukture i u njemu nemate ni jednog puta, ni autoputa koji je dobio terminske planove izgradnje u Tuzlanskom kantonu. Ko je usvojio to? Zastupnici u parlamentu. Koliko naših ima? Oko 30. Prema tome, nisu dali ni jednu primjedbu. No, ima li uopće jedinstva u samom Tuzlanskom kantonu po pitanju bolje povezanosti sa Sarajevom i drugim sredinama? Dosta nam je 20 godina ti priča. Nemamo priča. Dosta je više, znači želimo da se vi ovdje oko ovih najvažnijih naših razvojnih projekata, sve stranke, svi parlamentarci budu jedinstveni. Jedino smo bili jedinstveni u jednom kad smo onaj ponder smanjivali za Sarajevo, a povećavali malo za ostale kantone i za naš kanton. Zašto ne bi bili jedinstveni u ovim životnim problemima? Sama izolovanost Tuzle kao regije je posebna priča. Univerzitetski profesor Zlatko Kovačević tvrdi da se više od 20 godina ovaj kanton zapostavlja i to iz više razloga. Putevi su stari preko 50 godina, putevi su u lošem stanju, pa je preko 2/3 tih puteva u takvom stanju da traži neophodnu intervenciju, rekonstrukcije i tako dalje. A prije svega na ovom regionu nemamo ni jedan metar kvalitetnog puta ranga brzi put ili autoput. Šta to znači? Gustina puteva tog nivoa u Bosni i Hercegovini je 4,1 metar na kvadratnom kilometru. To je na začelju okruženja. Međutim, još lošije od tako lošeg stanja je upravo u Tuzlanskom kantonu. U Tuzli imamo nulu. I dok se sve kockice ne poslože i vlast ne odluči ono što je davno trebalo biti odlučeno, do tada ćemo, nažalost, od Sarajeva do Tuzle postojećom trasom. Ima puno i saobraćajnih nezgoda, udisa. Vozao sam dugo, vozio sam kamione. Kad sviđete sa autoputa na ovaj put, više se slomite nego da odijete do Slovenije, do Zagreba. I u nastavku ćemo o putnoj izolaciji Tuzle. Tuzlanski kanton, iako najmnogoljudniji i izdvaja najviše novca za održavanje i sanaciju cesta, ali godinama unazad nije dobio ni metar moderne saobraćajnice. Potencijalnih rješenja ima, ali su na dugom štapu, a za podršku sa viših nivoa nema sluha. Poštovane dame i gospodine, nažalost, mi još nemamo konkretnih vidljivih efekata, vidljivih projekata na terenu i zbog toga smo ocijenili da je na ovaj način potrebno raditi svaki parcijalni pojedinačni pristup ili pristup neke manje grupe u smislu jeli, inicijative da se neka dionica magistralnog puta ili bilo kojeg puta sanira, uradi, nije dobar pristup. To sam na kraju sam uvidio sa svojim nekim postupanjem unazad 2 godine, jer to ne može donijeti rezultat. Mi ovdje govorimo o ozbiljnim investicijama, ozbiljnim projektima i o jednoj borbi da Tuzlanski kanton ne ostane izolovan. Stalno slušamo o izolaciji Tuzle. Ono što vam mogu reći da sam ja među prvim potezima koje sam napravio, to je u stvari oživljavanje, revitalizacija priče o projektu željezničkog koridora koji ide od Doboja preko Tuzle, preko Zvornika u Srbiju. To je koridor koji je na proširenoj mreži evropskih koridora i mogu se dobiti ozbiljna sredstva bespovratna. To je i ona legendarna priča o povezivanju Sarajeva i Beograd. Kad god neko pita kad će autocesta Sarajevo i Beograd, ja kažem onda kad se Tuzla deblokira prema sjeveru, tad će biti. I to je ključni moment u izgradnji te komunikacije. Na Tuzlanskom kantonu u 2023. smo potrošili 200.000 tona nafte u saobraćaju. To je negdje 20% ukupne potrošnje nafte u Bosni i Hercegovini. Kada sad uzmete kolike su to izdvajanja iz nafte za održavanje, rekonstrukciju i modernizaciju puteva, vidjet ćete šta to znači, koliko privreda Tuzlanskog kantona izdvaja za saobraćajnu infrastrukturu
u Federaciji Bosne i Hercegovine i to je onaj podatak koji govori da potrebe privrede Tuzlanskog kantona treba hitno odgovoriti za izgradnju puteva. Postojeće stanje sa našim magistralnim putevima, mislim da to više ne treba uopšte dokazivati. Svima nam je to jasno da je to stanje neodrživo i da ga trebamo mijenjati u kratkoročnom periodu. Znači, mišljenje nas iz udruženja poslodavaca je da se postojeći magistralni pravci trebaju proširiti njihovi kapaciteti uvođenjem trećih traka, modernizacijom, preslačenjem postojećih asfaltnih površina koje su propale, rešavanjem raskrsnica, što bi za posljedicu imalo puno veću propusnu moć samih saobraćajnica. Ekonomskog i infrastrukturnog razvoja Tuzlanskog kantona bit će održana četiri panela. Danas Godinama građani Tuzle iskazuju nezadovoljstvo i uslugama gradskog prevoza. Kažu, cijene su visoke za trenutne uslove života. Mnogi se zbog toga odlučuju hodati gradom pješke. Mladi i penzioneri traže subvencije, a grad najbolje rješenje za problem javnog prevoza. Od građana traže da se putem upitnika izjasne o postojećem prevozu i daju rješenja za ubuduće. Više zna Adnan Ćebić. Građani Tuzle odavno svoje nezadovoljstvo uslugama javnog prevoza iskazuju na društvenim mrežama te medijskim istupima. Oni s kojima smo i sada razgovarali istog su stava. Niko nije zadovoljen. Čime niste najviše zadovoljni? Po cijenu. Možda su cijene malo više nego ranije, pa to vjerujem da utiče na građanstvo. Ali šta je tu je? 4 marke ti naplati, naravno, 2 stanice. Pređeš 4 marke prijevoz. Šta drugo da kaže čovjek? Kad imaš dovoljno platiš, kad nemaš, idi pješke. Pješke idu i mnogi penzioneri. Njihovi predstavnici posljednje 2 godine, uz dodatno povećanje penzija, u Tuzli traže subvencije za javni prijevoz. Do sada nisu imali sluha kod nadležnih, iako kažu, plaćaju najskuplje usluge prijevoza. Imamo najskuplji javni prijevoz u Federaciji. U Sarajevu, u Zenici, u drugim sredinama daleko je jeftinije i imaju subvencije. Mi to na našem kantonu nemamo. Penzioner trebamo da ode u dom zdravlja. Iz grada Tuzle trebamo 10 maraka. Ako treba 3 puta ode, to je 30 maraka. Mladima su također karte javnog prevoza skupe. Nezadovoljni su i postojećim autobuskim redovima vožnje. Tako da bi neko rješenje koje mladi prepoznaju bilo subvencioniranje nekog dijela mjesečnih karata za studente, srednjoškolce i generalno mlade ljude i neki vid interaktivnih redova vožnje gdje zapravo možemo znati gdje se nalaze autobus kojima mi treba da putujemo, što bi smanjilo period čekanja na stanicama. Sa mladima o ovoj temi nedavno je razgovarao prvi čovjek grada. Svjestan je da je javni prijevoz važan za sve, a samo nezadovoljstvo građana dodatni posticaj da se priča o tome. Nedavno je pokrenut postupak izrade studije analize javnog gradskog prijevoza. Će nam dati put kako riješiti javni prijevoz na području grada Tuzle i to nam je onaj prvi korak gdje je gradsko vijeće usvojilo tu odluku gdje mi evo realizujemo izabranje izvođač, u toku je izrada te studije. Mislim da ćemo u narednom periodu od neka 2 mjeseca dobiti tu studiju koju ćemo prezentovati gradskom vijeću i gdje ćemo zajedno donijeti odluke u kojem pravcu u budućnosti da idemo kako bismo javni prijevoz učinili javnim. Javni prijevoz u Tuzli je trenutno u privatnom vlasništvu, odnosno privatna kompanija se obraća ulicama grada i koristi javna stajališta. Postoje inicijative upućene gradskoj upravi da osnuje novo preduzeće za javni prijevoz ili da tu djelatnost dodijeli nekom od postojećih, poput preduzeća saobraćaja i komunikacije. U okviru pomenute studije, gradska uprava provodi i anketni upitnik o stavovima i idejama stanovnika o javnom prijevozu putnika. Možete ga pronaći na web stranici grada i pomoći u iznalaženju najboljih rješenja za ovu problematiku. Ponovo je produžen pritvor Elvisu Ćustendilu koji je optužen da je 7. februara u tržnom centru Sjenjak pucao u Amru Kahrimanović i usmrtio je sa više metaka.
Optuženom je produžen pritvor koji može trajati najduže 3 godine nakon potvrđivanja optužnice i prije izricanja prvostepene presude, s tim da je sud obavezan svaka 2 mjeseca vršiti kontrolu opravdanosti mjere pritvora, tako da po ovom rješenju pritvor optuženom može trajati najduže do 10. augusta ili do nove odluke suda. Podsjećamo, Ćustendil, u to vrijeme službenik uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, u Amru je pucao iz službenog pištolja. Prema informaciji koja je usvojena na sjednici vlade Tuzlanskog kantona, stanje sigurnosti na području kantona u prošloj godini okarakterisano je kao zadovoljavajuće. U informaciji se navodi da je u prošloj godini zabilježen manji broj krivičnih djela. Manje je bilo i zloupotreba položaja ili ovlaštenja, neovlaštanje proizvodnje i prodaje droge, ugrožavanja javnog prometa, međutim porastao je broj nasilja u porodici. Prema evidenciji Centara za socijalni rad u 2023. godini evidentirano je 483 prijave nasilja u porodici, što je povećanje broja prijava nasilja u odnosu na 2022. za kada je evidentirano 358 prijava nasilja. Kada govorimo o Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona u 2023. godini, prema nadležnom tužilaštvu podnešeno je 208 izvještaja o učinjenom krivičnom djelu, dakle ne govorimo o ukupnom broju prijava nasilja, nego samo ono što je od strane tužilaštva okarakterisano kao da ima elemenata krivičnog djela i zato su tražili da se podnese izvještaj i ovi slučajevi, odnosno prijavljeni slučajevi, su najvjerovatnije i procesuirani ili su u toku postupka. Predstavnici sindikata zdravstva i vlade Tuzlanskog kantona potpisali su kolektivni ugovor za oblast zdravstva. Novi ugovor predviđa povećanje satnice i koeficijenata, te poboljšanje materijalnih prava doktora, stomatologa, medicinskih i nemedicinskih radnika u javnim zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona. Doktorima, stomatolozima i drugim medicinskim i nemedicinskim radnicima u Tuzlanskom kantonu od sada će plate biti veće u prosjeku za oko 10,5%. Dogovor sa vladom je postignut, a kolektivni ugovor potpisan. Za doktore medicine i stomatologije osim satnice podignut je i koeficijent. Ali je taj koeficijent jednak i za doktore koji su u nezavisnom strukovnom sindikatu. Znači, ide sa prvi razrez je za doktore medicine sa 4,80, ide na 5, na specijaliste sa 5,40 na 5,65 i za subspecijaliste sa 5,60 na 5,85. Ovaj kolektivni ugovor dokaz je da se u zdravstvo u Tuzlanskom kantonu ulaže, kaže premijer. Ističe i da tome u prilog ide i činjenica da je u prethodnom periodu više miliona maraka izdvojeno za poboljšanje uslova rada. 20 milijuna konvertibilnih maraka ova vlada je dala unazad 2 godine, obezbijedila sredstva za poboljšanje stanja i kad je pitanje oprema i aparati i taj infrastrukturni dio, kada je pitanje klinički centar, i pokušavamo iznalaziti način da stvari popravljamo. Predstavnici sindikata kažu djelimično su zadovoljni novim kolektivnim ugovorom. Nekima neće biti povećan koeficijent kako bi svi dobili povećanje plate. U ovom trenutku mi smo napravili kompromis, to ćemo mi nositi na leđima, svoje, tako da nismo svoje koeficijente pomjerali, znači ovih 4250 ljudi koji nisu u sindikatu doktora medicine i stomatologije, nego su u nezavisnom strukovnom sindikatu radnika zaposlenih, znači ima tu ime i zdravstvenih radnika, nismo pomjerali koeficijente, međutim, računajući na to i računajući sistem brojki koji je apsolutan, pristali smo na ovaj kompromis u ovom trenutku zato što taj kompromis znači da će nekom biti podignuta plata. Ovim kolektivnim ugovorom je, kažu iz strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije, počelo vrednovanje doktora kroz koeficijente. Ne možemo sva rješenja imati sad i odmah. I ne možemo imati rješenja onako kakva samo mi mislimo da su ispravna. Ona moraju biti usaglašena, ne moraju, ali trebaju biti usaglašena i sa
drugim uposlenicima u zdravstvu, sa drugim interesima u zdravstvu, jer znamo da zdravstvo funkcioniše kroz tri odvojena sistema. Tu su prostor, oprema i kadar. Mi zastupamo jedan dio kadra. Kad gledate cjelokupnu sliku, djelimično smo zadovoljni. Ako pitate mene lično, ja sam prezadovoljna. Kolektivni ugovor potpisan je na 3 godine, s tim što će se 1.5.2025. godine nastaviti pregovori u poboljšanju materijalne situacije. Ove sedmice obavljen je i upis učenika u srednje škole u prvom roku. U Tuzlanskom kantonu ove godine nešto više od 4.000 učenika završilo je osnovno obrazovanje, a za koje škole vlada najviše interesovanja, te koja su to nova zanimanja koja su budućim srednjoškolcima na raspolaganju, saznala je Edina Rizvić. Diplome u ruci, odličan uspjeh u osnovnoj školi i zacrtan cilj. Za Nadinu su dovoljni razlozi da se nađe u redu za upis u srednju medicinsku školu u Tuzli. Uvijek je, kaže, znala da želi biti doktor, a tokom života se priča nam u to još više uvjerila. Sretna je što je napravila veliki korak i što će ovo biti samo jedna stepenica više ka ostvarenju dječijeg sna. Od uvijek mi je u životu bila želja da postanem doktor. Onda mi se desio jedan trenutak kada sam shvatila zapravo koliko značaj daje da dobar doktor u životu i koliko dobar doktor može da pomogne ljudima. To je bio trenutak kada sam ja odlučila da ću 100% da upišem medicinsku školu i da ću u životu da budem dobar doktor i da pomažem ljudima. To su znali i njeni roditelji koji su joj uvijek davali vjetar u leđa, ali i ostali iz njenog okruženja. Pored roditelja tu su naravno i nastavnici koji su mi davali mi savjete koji je smjer za mene, pomagali mi. Medicinska škola u Tuzli godinama važi za onu za koju vlada najveće interesovanje, kako zbog gradiva, tako i praktične nastave. Ove godine uveli su novo zanimanje, odnosno stomatološka sestra tehničar i zubni tehničar. Ove godine smo dobili 11 odjeljenja za upis, 6 odjeljenja medicinske sestre i tehničara i ostali odjeljenja, po jedno znači odjeljenja, farmaceuti, fizioterapeuti. Škola pruža mogućnosti dobrog izvođenja prakse, kao i van škole, u domu zdravlja i u KC-u. Mogućnost praktične nastave pruža i građevinsko-geodetska škola u Tuzli, stoga se i ona nalazi među konkurentnijim. To je bio jedan od razloga zbog čega je Amila izabrala baš ovu školu u kojoj će imati mogućnost obrazovanja za arhitektu. Iz razloga zato što sam se tu najviše pronašla, jer sa ovom školom vidim svoju budućnost. Posebno me privuklo tehničko područje i područje likovne umjetnosti koje mi ova škola nudi. Pa očekujem da steknem znanje, da postignem sve što želim i da dođem do svog cilja. Također očekujem da upoznam nove prijatelje, da se dobro zabavim. A očekivanja, kaže direktor ove škole, potrudit će se da ispune svakom učeniku. Interesovanju učenika za upis doprinijele su i stipendije kantonalne vlade za one koji upišu neku od deficitarnih zanimanja. Krenemo od stručne škole, prije svega za zanimanje keramičar, teracer. Za tehničku školu, tu je standardno grafički dizajner, iznenađenje je možda veliki interes za tehničara geodezije i geoinformatike, kao interes za standardno, znači za arhitektonskog tehničara, građevinskog tehničara. Ove godine je zaista, da kažem, još ta praktična nastava izdignuta na jedan viši nivo, znači učenicima će biti omogućeno obavljanje praktične nastave u firmama, u preduzećima, u kojima će moći, osim znači obavljanja te praktične nastave, uspjeti i da ostvare, da kažem, neki dohodak, naknadu za obavljanje te praktične nastave. Prvi upisni rok trajat će do 12. juna, a drugi od 17. do 19. juna. Planom je predviđen upis više od 5.000 učenika raspoređenih u 29 srednjih škola na području Tuzlanskog kantona. A ono što je još novina jeste da je od ove godine planiran upis za novo zanimanje u elektrotehničkoj školi, i to monter fotonaponskih sistema. Prema takvimu rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, prvi dan Kurban Bajrama je u nedjelju 16. juna. Centralna bajramska svečanost muftijstva Tuzlanskog održat će se u džamiji Kralj Abdullah u Tuzli.
Bajramsku hudbu će kazivati muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Sabah namaz će se klanjati u 4:30, nakon čega slijedi svečani program, a Bajram namaz će se u džamiji Kralja Abdullah klanjati u 5:37. U povodu Bajrama čestitku vjernicima uputio je muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, milostivom, samilosnom. Salavate i salame upućujemo njegovom plemenitom poslaniku Muhammedu alejhi selam, njegovoj časnoj porodici i ashabima. Draga braćo, poštovane sestre, vrijednost ovih zulhidžetskih dana koji su nas približavali Kurban Bajramu usporediva je s vrijednošću ramazanskog predbajramskog vremena. Pored namaza, zekijata, posta i hadža, glavnih islamskih ibadeta, naše izvršavanje obreda žrtvovanja kurbana također snažno pokazuje predanost i bogobojaznost pred licem uzvišenog Boga, kao i našu plemenitost i činjenje dobra ljudima. Smisao ibadeta kurbana je približiti se Allahu Dželešanuhu te doprinijeti većoj blizini i povjerenju među ljudima. Podijelimo radost ovog velikog blagdana sa svim našim komšijama i prijateljima, svim muslimanima u ovom dijelu naše domovine Bosne i Hercegovine, svim džematlijama muftiluka Tuzlanskog, posebno našoj braći i sestrama u Podrinju i Posavini, upućujem srdačne čestitke povodom Kurban Bajrama. Bajram Šerif Mubarek olsun. Pratili ste pregled sedmice. Više vijesti potražite na portalu rtvslon.ba, kao i na profilima RTV Slon na društvenim mrežama. Hvala vam za pažnju i do gledanja.